U kompaniji Agrosava u Šimanovcima jutro su 8 sati i 40 minuta došlo je do nesreće u kojoj su dva radnika poginula, a jedan povređen. Sud pod pritiskom vodene pare je eksplodirao. Prilikom nesreće nije došlo do požara niti eksplozije gasa. Na osnovu nezvaničnih informacija, zbog vodene pare došlo je do tragedije u kojoj su stradala dva radnika Agrosave, jedan iz Rume, a drugi iz Šimanovaca, dok je još jedan radnik povređen i nije životno ugrožen. Prilikom nesreće nije došlo do požara niti eksplozije gasa u postrojenju. Kako nezvanično saznajemo, nesreća se desila u pogonu za proizvodnju hrane za kućne ljubimce. Daljom istragom će biti utvrđeni svi detalji kao i uzrok ove tehnološke nesreće. Inače, firma Agrosava, osnovana 1990. godine, bavi se proizvodnjom sredstava za zaštitu bilja i zapošljava više od 200 radnika. U okviru svog pogona ima fabriku za formulisanje granulisanih tečnih i praškastih pesticida, centar za doradu semena sa sušarom i skladištem za seme, pogon za proizvodnju plastične ambalaže, štampariju, laboratorije, kao i distributivni centar za pesticide.